Na koncertu pod nazivom Krštusoj učestvovaće sve sekcije ansambla Doma kulture, od najstarije do najmlađe grupe. Najmlađa sekcija nastupit će sa koreograficom Dečje igre. To je koreografica prilagođena tom uzrastu. To su osnovni koraci folklora. Treća folklorna grupa nastupat će sa dve koreografije. Nastupat će sa igrama iz Srbije, kao i igre iz naše kraja Posame. Drugi folklorni ansambal, pripravni ansambal, nastupat će također sa dve koreografije. Igre iz Leskovca, kao i igre iz Gornjeg Visoka. Grupa veterana, to jest rekreativaca, nastupat će sa igrama iz Srbije, kao i sa gradskim igrama. I naš prvi folklorni ansambal nastupat će sa tri koreografije, igrama Gugutke, igre iz Bosilegradskog krajišta, kao sa veselim šopskim igrama i jednu koreografiju smo obnovili, ona je stara, da kažem, koreografija i nije bila skoro na našem programu, tako igra se Stare planine. Koncert je u petak od 19 sati u sali Doma vojske. Odziv Pirođanaca, kad god je u pitanju folklor, je stvarno veliki, tako da očekujem punu dvoranu. Karta je 250 dinara. Učestvovaće i Narodni orkestar i Hor Doma kulture.